Današnju emisiju Klinika HR donosi vam specijalna bolnica Aritera. Dobar dan i dobrodošli u Kliniku HR. U sljedećim minutama ostanite uz nas i saznajte koju smo vam temu za danas pripremili. Osobe koje su imale moždani udar, opsežne ozljede mozga ili pak one kod kojih postoje neurološki deficiti zbog nekih drugih bolesti povezanih s mozgom, idealni su kandidati za takozvanu robotsku neurorehabilitaciju. Robotska neurorehabilitacija podrazumijeva računalno i robotski potpomognutu rehabilitaciju koja nam služi za oporavku izgubljene motorike. Jednostavnim rječnikom rečeno, znači da je to jedan izvrstan novi alat koji nam služi da poboljšamo našu dosadašnju konvencionalnu terapiju. Ona je u zemljama diljem EU već jedan standard u liječenju. Kod nas je novost, ali evo jedna kvalitetna novost koja će našim pacijentima omogućiti zaista jednu kvalitetniju i bolju rehabilitaciju. Ova vrsta rehabilitacije kombinirana s klasičnom fizikalnom terapijom bolja je i naprednija, naglašavaju stručnjaci iz specijalne bolnice Aritera, jer je uz pomoć robotike pacijentima moguće napraviti znatno više ponovljenih pokreta u kratkom vremenskom roku, nego što je to moguće učiniti samostalno. Ono što sam terapeut, fizioterapeut koji radi s pacijentom ne može napraviti, može napraviti stroj, ali naglašavam da je uloga terapeuta nezamjenjiva, da je terapeut taj koji vodi sam proces, koji postavlja zadatke pacijentu koje će on obavljati. Koliko je važna ta uloga najbolje zna Daniela, fizioterapeutkinja koja budnim okom prati svaki pokret svojih pacijenata. Osobito ju veseli onda kada oni napreduju, kao primjerice Gabriela, pacijentica s kojom radi protekla 4 tjedna. Gabriela doživjela moždani udar krajem prošle godine, 2017. Kao posljedica toga je ostala desna strana hemipareza, odnosno slabost desne polovice tijela. Ona je zapravo bila pokretna, samostalno pokretna, bez ikakvog pomagala, iako je taj hod nije bio normalan hod i normalnim obrascom hoda zbog oštećenja koje je nastupilo, a u ruci, na primjer, nije bilo nikakve funkcije. Pri prvom dolasku na terapiju, liječnici i terapeuti primijetili su nepravilnosti u Gabrielinu kretanju, te u sposobnostima pomicanja gornjih i donjih ekstremiteta. Od prvoga dana dolazi na kombinaciju klasične fizikalne terapije te robotske neurorehabilitacije. Na konvencionalnoj fizikalnoj terapiji, dakle, radi se zapravo cijelo tijelo. Promatra se u cjelini i kao tako se rehabilitira. Znači, nema segmentalnog rehabilitiranja. U robotskoj rehabilitaciji također se rade određeni pokreti ruku ili nogu, samo što je to računalno potpomognuto, pa zapravo pacijent sam sa svojim tijelom. Dakle, pomicanjem dijelova tijela, trupa, ruke ili noge, upravlja video igricom i na taj način zapravo se rehabilitira, odnosno provodi samu robotsku rehabilitaciju. U robotskoj neurorehabilitaciji koriste se 4 aparata. Onaj za šaku, za ramena, za ravnotežu i za hod. Gabrielin napredak oduševljava terapeute s kojima radi. Taj hod je puno sigurniji, puno je brži, asocirane reakcije u ruci su također puno manje. Općenito je ona bolja i samostalnija. Jučer smo baš izmjerili isto, uspjela je pomaknuti prste, dakle ispružiti ih i to za nekih 30% od ukupnog opsega pokreta, što je jako dobar znak za nju. Pitali smo i Gabrielu koliko je zadovoljna dosadašnjim napretkom u rehabilitaciji. Osjećam se savršeno. Osjećam da sam napredovala. Napredak je brz. Brzo napredujem. Sada sam tu 4 tjedna i mičem ruke i noge bolje. Primarni je cilj ove vrste rehabilitacije postizanje najvišeg stupnja neovisnosti u obavljanju svakodnevnih aktivnosti kod pacijenata. Više informacija o robotskoj neurorehabilitaciji možete saznati od liječnika u specijalnoj bolnici Aritera. Hvala vam što ste pratili još jednu emisiju Klinika HR. Ugodan vam ostatak dana i vidimo se ponovno u sljedećoj. Gledanje Klinike HR omogućila vam je specijalna bolnica Aritera.